Zbog sumnje da su izvršili krivično delo nedozvoljene trgovine, policija je uhapsila SN starog 61 godinu i DG starog 54 godine, zadržala ih, a još protiv jedne osobe podneta je krivična prijava u redovnom postupku zbog sumnje da je izvršila krivično delo nedozvoljenog prometa akciznim proizvodima i nedozvoljene proizvodnje, navode iz policije. Također, niška policija uhapsila i zadržala VM iz Niša zbog sumnje da je u stanu držao oko 180 grama praškaste supstance nalik na heroin i smesu za uvećanje droge, kao i vagicu sa tragovima praškaste supstance, dodaju iz policijske uprave. Sumnja se da je VM drogu razmeravao, paketirao i u dužem vremenskom periodu preprodavao, kažu u policiji. On se sumnječi da je izvršio krivično delo neovlašćene proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga, navodi se saopštenju niške policije.